iko u Birčanskoj regiji zaslužuje epitet heroja, onda je to Miloš Stupar. Od komandira Tiščanskog specijalnog voda, zamenika komandanta jurišnog odreda pa do komandanta drugog odreda specijalne brigade policije, Mišo je uvijek bio u službi naroda. Njegova jedinica stizala je svugde gde je to bilo potrebno, kroz vatru i vodu, štiteći srpski narod. Šekovački odred prošao je gotovo sva ratišta u Bosni i Hercegovini. Olovo, Kladanj, Srebrenicu, Sarajevo, Višegrad, Goražde, Igman, Bihać. Gotovo da nema mesta u koje ovi hrabri momci, ovenčani slavom, nisu uspeli da pristignu. Danas u miru, mnogi od ovih momaka ponovo prolaze Golgotu. I sam komandant Stupar za navodni ratni zločin prvostepeno je osuđen na 40 godina zatvora. Iako je u drugostepenom postupku oslobođen, 4 godine i 7 meseci izgubio je u istražnom zatvoru, ni kriv, ni dužan. Mnogo je toga što bi ovaj čovjek mogao reći, međutim, kao i svaki pravi heroj, skroman i prizeman, ne želeći da veliča sebe, u ovom intervjuu mnogo toga ostalo je nedorečeno. Ipak, Mišo je uvek bio više čovek od dela nego od reči. Ovo je njegova priča. Gospodine Stupar, hvala vam što ste se odazvali mom pozivu. Dobar dan i hvala vam što ste me pozvali. Na početku ratnog sukoba vaša jedinica je predstavljala deo vlasenjičkog jurišnog odreda. Šta nam možete reći o tim početcima vaše jedinice? Kako je ona osnovana? Pazite, u Tišće je postao specijalni vod koji se tako zvao cijelo vreme, kasnije je prešao u četu vojne policije prije Bičanske brigade, a to je inače vod koji je vršio naoružanje i pripremu srpskog naroda na ovim prostorima. U avgustu mjesecu 1992. godine komandant prije Bičanske brigade, u to vreme major, mislim da je bio major, Andrić donosi naredbu i odluku da se formira jurišni odred Vlasenica, tako da je i ta jedinica ušla u sastav jurišnog odreda Vlasenica. A kako je izgledalo vaše prvo vatreno krštenje u tim ratnim sukobima? Gde ste prvo angažovanje vaše jedinice, gde se odigralo? Prvo angažovanje naše jedinice je bilo još u vreme na početku samog rata na Cpardama, inače to je Kalesijsko ratište koje je, odnosno zona odgovornosti u kojoj je, faktički da kažem tako, počeo rat, jer se tada muslimanske snage su blokirale put Zvornik Šeković, tako da je tu bila angažovana jedinica na tom Kalesijskom ratištu. 1993. odigralo se to da vaša vojna, do tada vojna formacija prelazi u specijalnu brigadu MUP-a Republike Srpske. Koliko se to vaše angažovanje menja tog trenutka za razliku od do tadašnjeg angažovanja u jurišnom odredu? Pa pazite, ja ću ovako da vam kažem. Znači, donošenje naredbi komandanta Andrića, komandanta prve Bičanske brigade, sformira jurišni odred, mi su formirali i on je zaživio nekad 1. septembra 1992. godine i tako je bio do marta mjeseca 1993. godine. To je bila prva mobilna jedinica na ovim prostorima, prva jedinica koja je izašla izvan Birča da pomogne srpskom narodu u Višegradu, Sarajevu i ostalo. A onda je u martu mjesecu 1993. godine došlo do neslaganja nekih oko materijalnog obezbeđenja jedinice i tako, tako da smo u razgovoru sa ljudima iz MUP-a angažovan da prijeđemo u MUP i prešli smo u Sarajevsko-Romanijski odred kao treća četa Sarajevsko-Romanijskog odreda. U to vreme mogu vam reći da je pozadinsko pa i svako drugo obezbeđenje bilo mnogo drugačije. Ušli smo u sastav jedne formacije koja je na drugačiji način funkcionisala, imala je konkretnija, drugačija naređenja i drugačije zadatke. Prvi komandir, u to vreme još komandir te jedinice, bio je pokojni Milorad Miša Pelemiš. S obzirom da ste vi bili njegov najbliži saradnik, odnosno zamenik u to vreme, voleo bih da mi kažete šta mislite o ovom čoveku i u kakvom vam je sećanju ostao? Pa da vam kažem, Pelemiš je
Prvo, vojni profesionalac koji je bio u Beogradu u gradijskoj brigadi. Nakon toga je došao u svoje selo, rodno selo Pelmiše, gdje je angažovao odbranu Pelmiša. Posle toga je, je otišao za komandanta jurišnog odreda. On je bio prvi komandant jurišnog odreda, ja sam bio zamjenik. Prelaskom u martu mjesecu u specijalnu brigadu policije, odnosno u Četu Šekovića, Sarajevsko komandantsko odred, Četu Šekovića, Pelmiš je postao komandant toga te čete, a ja sam bio zamjenik komandira čete. Do 6. mjeseca 93. godine. Ono što ja mogu reći o Pelmišu, mogu reći da sam dosta toga naučio od tog čovjeka, jer ja inače nisam profesionalni vojnik, nisam profesionalni policajac bio. Mnogo toga sam naučio kako postaviti jedinicu, taktičke zamisli i ostalo. Po meni, izuzetno dobar starješina, izuzetno dobar i veliki patriota. To je dokazao i završetkom rata, posle rata, kad je bilo nekih problema gdje on nije mogao ovdje dolaziti na ove prostore, gdje je napravio određena druženja. Poče udruženja Drina Una i gdje smo mi imali sportska udruženja u Beogradu, Novom Sadu, a oni su isto dolazili ovdje na ove prostore, tako da smo pravili i velika je šteta što je prerano otišao, odnosno što je umro. A zbog čega on napušta vašu jedinicu? On tad odlazi, vraća se u vojsku, je li tako? Da, njega je, on je bio vojnik, odnosno profesionalac vojske Srbije. U to vrijeme, oni su u 6. mjesecu njega tražili da se imao je od komandu 3 mjeseca, nakon toga se morao vratio se tamo. To je tako. E sad, prva akcija vas kao policijske formacije bila je u mjestu Osmače kod Skelena. Šta nam možete reći o toj akciji? Pa, u januar mjesecu 93. godine su pali Skelani, faktički pali Skelani. Imate situaciju da je tamo da su ljudi ubijani na mostu, znači na samom prelazu u Bajnu Baštu. I nekad u martu mjesecu se dešavalo to vraćanje te teritorije. Mi smo tada nastupali, tako da kažem, ili bili tamo u dva dijela. U jednom dijelu je bio Pelmiš sa polovinom ljudi. Oni su bili u prvom tom dijelu, a onda sam ja došao sa drugom polovinom, njega zamijenili i mi smo nastavili. Pošto je bio, da kažem tako, išlo se preko jezera, tu je bio jak otpor, bili su jako ukopani. Pošto se nije moglo preći preko jezera, onda su nas vratili, otišli smo na Ždjebac, i išli smo bočno Osmačama, znači od škole, od Ozgo smo ušli u Osmače i mi smo prva jedinica koja je ušla u Osmače. Tada. Tada su nas se pridružili ostali, nastavila je se ofanziva prema Srebrenici ili oslobađanje teritorija, znači iz Osmača se ulaze u Ratkoviće i dalje. Međutim, dok je trajala ta akcija, neprijatelj je iskoristio odsutnost na terenu i zauzeo mesto Pelemiš. Koliko je to teško palo komandantu i borcima iz tog mesta? Bilo ih je dosta u vašem odredu, ali tako? Pa da vam kažem, prvo se moram vratiti da u toj jedinici, znači prvo u jurišnom odredu, pa kasnije u toj jedinici je dosta ljudi bilo iz Pelemiša i klanskih sela, ostali klanskih sela koja su bila u tom dijelu. Tako da je to mnogo teško palo, to je bilo za Vaskrs 93. godine. Moram ovdje reći da je prva njihova ofanziva, početak njihove ofanzive je bio na Veliki petak, gdje se na Trnovu, isto Trnovu ovdje pored Šekovića, gdje je bio dosta poginuli i ranjeni, a onda su nastavili znači na Vaskrs ujutru i Pelmiš su pali. Mi smo odmah sa jedinicom se vratili i konsolidovali linije. Konsolidovane linije je trebalo neki 6-7 dana i 7. dan smo vratili tu teritoriju, znači Pelmiš i taj dio. Bile su i žestoke borbe na koti Bandjerka. Možete li nam reći kako su te borbe izgledale? Pa to je taj, znači, vis, odnosno Bandjerka kota je najveće brdo na ovom području ovde i oni su preko Bandjerke, to je bila nepokrivena linija, preko Bandjerke su ušli u Pelmiše, bočno su ušli u Pelmiše, ušli za leđa, tako da je se preko Bandjerke i vraćalo Pelmiše.
Spomenuli ste da ste vi u početku bili četa prvog Sarajevsko-Romanijskog odreda, je li tako? Kako je četa prerasla u odred? Pa pazite, u 6. mjesecu 1993. godine Pelemiš odlazi za Beograd, odnosno vraća se u matičnu jedinicu. Ja preuzimam rukovođenje, komandovanje četom. U martu mjesecu ili aprilu 1994. godine nastaje reorganizacija specijalne brigade policije i tada Šekovački odred postaje drugi odred specijalne policije. Tom reorganizacijom. To vreme se mijenja rukovodstvo same brigade, do tada je komandant bio Kreškk, a njegov zamjenik je bio Miroslav Marić. Tada je postavljen Goran Saric za komandanta, a njegov zamjenik je bio Ljubša Bručan. I tada oni pravi reorganizaciju brigade, brigada prelazi u odrede, tada znači Šekovački odred postaje drugi odred specijalne policije od 9 odreda koji su postali. S obzirom da, eto, sami ste rekli, postojalo je 9 odreda specijalne brigade policije, bili ste raspoređeni faktički po čitavoj Republici Srpskoj, zanima me kako je brigada uopšte funkcionisala i ta saradnja između odreda, kako je izgledala i šta nam možete reći o tome? Pa mogu vam reći da je izuzetno dobro funkcionisala, da je bila kompaktnost svih odreda, da za razliku od nekih drugih jedinica brigadne veličine, ovde se tačno znalo, mi smo djelovali kao jedna jedinica, dešavalo se da u sadejstvu bude 3, 4, 5, pa i svih 9 odreda. U tim sadejstvima nikad nije bilo pričanja neistine, znači da nam da neku kvotu da je osvoja, a da je nije osvojio, što se u vojsci to znao dešavati, tako da je izuzetno dobro funkcionisalo. Daću sebi za pravo da kažem da je drugi odred specijalne brigade jedan od najboljih odreda te jedinice i upravo zbog toga ste vi zaslužili pesmu Policajci specijalci, koja je sada postala viralni hit, da kažem. Pa šta nam možete reći, kako je ta pesma uopšte nastala? Pa to da li smo bili najbolji odred, to ne možemo mi prosuditi, to mogu drugi reći. Mi smo sve zadatke koje smo dobili čisto i časno odradili. A što se tiče same pjesme, za tu pjesmu je zaslužan naš čovjek koji je bio zadužen za informisanje, to je Ljubiša Milutinović, a pjesmu je snimio Brano Trifković. Brano Trifković. Nije to samo policajac specijalac, tu ima i specijalna brigada policije isto na to vreme kasete je to urađeno. Tako da mislim da jedinica koja je postojala i koja je stajala i koja je bila tog ranga je zaslužila da ima svoju pjesmu. Vi ste prošli gotovo sva ratišta u Bosni i Hercegovini, pa možete li nam reći gde je sve drugi odred bio angažovan? Sva ratišta i svako žarište koje je postojalo na području Republike Srpske, tamo je upućivana specijalna brigada policije, a u sastavu specijalne brigade policije drugi odred Šekovići. Znači, nema ratišta na kom nismo bili. A koje ratište biste izdvojili kao najteže od svih tih na kojima ste bili? Daleko najteže ratište, Sarajevsko ratište. Tu nema priče, to su postala dva prstena, unutrašnji i spoljni, gdje goste došli sa dvije, tri strane su stukli i stvarno tim ljudima koji su držali gore linije, koji su gore ratovali, stvarno treba skinuti kapu i reći svaka čast tim ljudima. Tokom rata bili ste angažovani i na Bihaćkom ratištu. S obzirom da se priča o tome da je Bihać prodani grad, da je opstao tokom čitavog rata zahvaljujući malverzacijama sa obe strane, kakva su vaše iskustva na tom ratištu i šta nam vi možete reći o tome? Pa ja ne bih rekao da su to postale te malverzacije, ja bih to rekao da svaka kontraofanziva naša koja je bila, je bila u tom dijelu imala određeni rok trajanja i ako se za taj rok trajanja ne završi određen dio, ono su tu onda nas međunarodna zajednica stopira i to je tako bilo. Mi smo bili na Bihaćkom ratištu, mogu reći da je tamo bilo i nekog nehtijenja određene jedinica, da tamo određene stvari koje smo mi, određene teritorije koje smo mi oslobađali, nisu sačuvali, tako da smo mi izašli, od tamo smo otišli, jer nam se zaustala međunarodna zajednica.
Na tom ratištu su bile prisutne i legendarne jedinice, danas već legendarne jedinice, Arkanovi tigrovi, Crvene beretke. Šta nam možete reći o njima? Da li ste nekad sadejstvovali u akcijama zajedno sa njima? Mi smo sadejstvovali sa Crvenim beretkama i mogu vam reći da smo imali korektnu, izuzetno dobru i korektnu saradnju. Upoznali ste Legiju, pretpostavljam. Da. Šta biste rekli o njemu kao komandantu? Čest čovjek, čestit komandant. Šta je kasnije bilo, ne ulazim u to i ne znam, ali u tom dijelu, čest komandant. I jedna od stvari koja je nakon rata na drugi odred, da kažem, bacila ljagu, to je događaj u Kravici 95. zbog kojeg ste i vi lično bili proganjani, iako niste čak ni bili komandant u tom periodu. Pa šta nam možete reći, šta se zaista desilo u Kravici? Najbliže istini o događajima u Kravici je presuda Haškog tribunala, Beara i drugi, gdje tamo kaže da u jednom dijelu u kojem je učestvovao drugi odred Barja, koliko sam saznao i kroz suđenje u Sarajevu i u tom predmetu tamo, da je bio incident. Šta se desilo posle incidenta, ne znam. Ipak, kao što sam rekao, i vi ste proživjeli ozbiljnu golgotu zbog tog događaja, pa možete li nam reći nešto više o tome? Kad ste saznali uopšte da se podigla optužnica protiv vas? Kako je trajao sam proces? Pa šta vam mogu reći, mene je pozvao da dam izjavu. Ja sam išao u svojstvu svjedoka da dam izjavu kad sam došao tamo, oni su me uhapsili i tad je nas zajedno bilo uhapšeno 11 u tom procesu. Bio sam 4 godine i 7 mjeseci u pritvoru. Prvostepenom presudom sam bio osuđen 40 godina, a drugostepenom sam oslobođen. Ono što mogu reći da i danas dan znam da imaju ljudi poput Brane Đinića koji leže tamo 20 godina sa izrečenom kaznom, a nisu učestvovali u tome što im stavljaju na teret. Vi ste u drugostepenom procesu ipak oslobođeni, međutim kako je izgledalo tih gotovo 5 godina provedenih u ćeliji? O čemu ste razmišljali? Kako prolaze dani u tim... To je jedan težak period koji se preživio. Ja ono što mogu reći da mnogo ljudi je bilo, da kažem, tu uz mene i moju porodicu i ovim putom bi se ja tim ljudima zahvalio. Ne mogu nikoga posebno izvojiti, jer stvarno veliki je broj bio, ali posebno moram da izvojim sve moje saborce koji su bili uz mene i uz nas i moju porodicu. Vi ste danas jedan od funkcionera Boračke organizacije Republike Srpske, pa s obzirom na svu tu golgotu kroz koju ste i vi prošli i mnogi drugi borci, šta kažete, šta vi mislite, da li se Republika Srpska uopšte na adekvatan način odužila svojim borcima i stala u njihovu zaštitu? Ne. Ne, ja vam mogu reći da borci u Republike Srpskoj, odnosno po odnosu rukovodstva Republike Srpske prema borcima, borci su u jednom velikom zapečku, a posebno optužena i osuđena lica za ratne zločine. Prema tim ljudima, ni tad kad sam ja bio u zatvoru i pritvoru i suđenju u procesu, a i danas dan, niko se prema tim ljudima ne obzire i niko, oni su prepušteni sami sebi, i tada i sada, nikakve pomoći nemaju ni oni, ni njihove porodice. Čak šta više, kad se desi da im se treba pomoć, onda se od njih bježi, onda se, imam osjećaj, ono, svi ograđuju, svi bi jednostavno, isto kao ti ljudi da ne postoje. A mislim da je to jedna od najugroženijih kategorija u boračkoj populaciji. Gospodine Stupar, hvala vam što ste izdvojili vreme da govorite za nas. Hvala vam, živ i zdravlje.